إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دراجي بوشوار أباشو سيني سيسر قال أوزيشن الله جل شانه بسطلار سيطلار ودار سوجه قدام قال الله جل شانه قل نسيه قوت نبراعي يردنا صنعي قوت من أجل صنعي نبراع ونحوت دنسين سلامات السلام بسيطين بوجه قسنين كمينة إلى محمد صلى الله عليه وسلم فنجو جاكسون قولة إقلمنا إلى أصحابه محسوس سلام وكوشي مناشي شهيدنا كوي سدالي سوى جيوتا زاودرنا سوى جيري domovine i svome naroda. Imam Buharija bileži jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "El džennetu aqrabu ila ahadikum min shirakin alayhi wan naru mithlu zalik." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Džennet je blizu vas kao kajiš na vašim papučama, a džehennem i džehennemska vatra isto tako." Braćo draga i cijenjene sestre, mi smo sinoć u osvrtu na proučeni džuz koji učimo tokom sedmice citirali jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme kojeg želim evo i danas vama prenijeti i zajedno s vama podijeliti nekomu poruku, a u kojem Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, postiče sve nas da tražimo i da se borimo za taj džennet koji je tako blizu jednom Allahovom robu, bliži nego kajišta papuča. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men sa'ala al-džennete thalatha marrat." Onaj ko bude tražio i molio od Allaha dželešanuhu džennet tri puta, koret ili džennet, tada džennet zamoli Allaha dželešanuhu: "Allahumma adkhilhu al-džennet." I sam džennet moli i kaže: "Allah, gospodaru moj, ti ga uvedi u džennet." Dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Waman istajara min an-nar thalatha marrat, qalat an-nar Allahumma adkhilhu al-nar." A onaj ko zatraži od Allaha dželešanuhu spas i zaštitu od džehennemske vatre tri puta, poslije toga i džehennemska vatra, džehennem, moli Allaha dželešanuhu i kaže: "Gospodar, ti ga zaštiti, ti ga sačuvaj džehennemske vatre." Vidite, braći moje, cijenjene sestre, Allahov poslanik alejhi selam je u svojim domovima molio i tražio da Allaha dželešanuhu džennet. Mi konstantno tražimo, žudimo, čeznemo za džennetom i tražimo od svoga gospodara. Ali ne samo mi za sebe. Meleki također uče dovu i traže od Allaha dželešanuhu džennet za nas. U suri Mu'min uzvišeni Allah dželešanuhu govori o melekima koji nose, drži Allahov arš i oni koji su zajedno s njima. Uče dovu za vjernike da im Allah oprosti, ali također moli Allaha dželešanuhu za džennet vjernike: "Rabbana wa adkhilhum
جناتي عن التي وعدتهم لمن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Oni mole, meleki, gospodaru naš, ti daj edenske bašte, vrtove, džennetske bašte koje si im obećao, njima i njihovim predsima, i ženama, i njihovom potomstvu, ali onima koji su bili dobri, koji su činili dobro, koji su bili na pravome putu, zaista si ti sina imuna. Meleki vole i traže da Allaha džennet za nas. I sam džennet moli džennet za nas. Subhanallah, pazite braćo te blagodati i te časti. Ali danas želim braćo skrenuti pažnju prvo sebi, a također svakome od nas, na jednu vrlo opasnu pojavu i šeitansku vesvesu. A to je da mi koji padamo Allahu na seđenu, mi koji smo pokorni Allahu Đelešanu i činimo ibadet uzvišenom Allahu Đelešanu, često dođemo u iskušenje. Šeitan nam svojom vesvesom zamuti naš razum, pa onda pomislimo, mašala, ja sam klanjač, ja sam postač, ja činim Allahu ibadet, pa ja sam džennetlija. Odnosno, ja imam pravo na džennet svojim djelima. Ja ću kupiti džennet i džennetski dio svojim djelima od svoga gospodara. Pazite, braćo, to je šejtanska vesvesa i veliko iskušenje za svakoga od nas. A posebno, kada damo sebi i veće pravo od toga, pa počnemo odlučivati i za druge da li će biti džennetlije ili neće. A evo što nam savjetuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allahu poslanik u jednom hadisu: "Lan yudkhila ahadan minkum 'amaluhu al-jannah." Nikoga od vas, ni jednoga od vas neće njegovo djelo uvesti u džennet. Nijednoga od vas. Pa sad mi pitaše poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Ola anta ya rasulallah?" Pa sad mi tebe Allahu poslaniče. Kaže poslanik, pazite dobro braćo moja i sestre. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ola ana." Niti mene. Illa in yatagammadni yatagammadni Allah minhu bi fadlin aw rahmatin. Osim ako me uzvišeni Allah i Lešanu mu ne počesti svojom milošću. Razlog našom, naše djelo može biti razlog i sebe da zaslužimo Allahu u milosti, ali u džennet možemo samo Allahu u milošću. A kolika je njegova milost? Evo samo jedan primjer slikovit kako Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje kakva je milost uzvišenog Allaha dželešanuhu prema njegovim robovima, a posebno kada je u pitanju zaštita od džehennemske vatre i nada na džennet. Jedne prilike Omer radijallahu anhu prenosi da je sjedio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i u tom trenutku dovedeno je ruke do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo predaje gdje imam Buhari o svome sahihu. I kaže, sjedili smo i posmatrali jednu ženu, kako se u toj guži kreće, trči i traži svoje dijete, dojenče, od godinu dana. Izgubila ga, trči i traži u toj guži svoje dijete. I kaže, do koje god djeteta bi došla, ona bi ga okrenula, uzela, zagrlila, vidjela da li je to njeno dijete. I ona bi ga podojila. Kada bi došla do drugog, tako isto, sve dok nije došla i ugledala svoga sina. Potrčala je i snažno zagrlila svoga sina. A i on je zagrlio na
A tada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme upitao Omera i ostali ashabe: "Atarawna hadhihi al-mar'a tarihatan waladaha fi an-nar?" Šta mislite? Da li bi ova žena koja se toliko brine i toliko traži svoje dijete, da li bi ikada uzela svoje dijete, svoga sina i bacila u džehennem, odnosno u vatru? Kažu ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: ne bi, ja Rasulallah, ne bi, osim ako ne bi molio. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha. Allah je milostiviji prema svojim robovima od ove žene prema svome djetetu. Subhanallah. Allah je milostiviji prema svojim robovima od ove žene prema svome djetetu. Braćo, posebno ovo želim da skrenem pažnju. Kada je u pitanju neko drugi, ne imamo mi pravo da odlučujemo. Posebno kada je u pitanju neko drugi, da li će biti stranih dženneta ili neće. Imam Ahmed bilježi hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem Allah poslanik alejhi ve sellem govori o dvojici prijatelja iz Benu Israila. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: dvojica ljudi iz Benu Israila su bili veliki prijatelji. Jako se voljeli, stalno su bili zajedno, ali jedan od njih je bio na pravom putu, veliki pobožnjak, i činio i ibadet konstantno uzvišenom Allahu dželešanu, dok je drugi bio liječnik. I ovaj da je stalno opominjao: kani se toga više, kani se grija, pokaj se Allah, vrati se svome gospodaru. A ovaj liječnik je govorio: pusti me, i ono što je među mene i moga gospodara, nemoj da se ti biniš. Sve dok ga jedan put nije zatekao u velikom grijehu, pa ga je počeo ponovno opominjati. A on mu je rekao: pusti mene, jedno što je među mene i moga gospodara, nisi ti posad kao poslanik. Kaže ovaj pobožnjak: tako mi Allaha, Allah ti nikada neće oprostiti i nikada nećeš u džennet ući. Uzvišeni gospodar je u tom trenutku poslao meleka da uzme njihove duše. Pa ih uzvišeni gospodar upitao, zastavio i kazao: ti koji si činio grije, koji si bio liječnik, uđi u džennet mojom milošću. A ti koji si mislio da ćeš ući u džennet svojim djelom, a ne milošću svoga gospodara, uzmite i vodite ga u vatru. Kaže Ebu Hurajre radijallahu anhu, prenosio s ovog hadisa: samo jedna riječ je uništila njegov dunjaluk i njegov ahiret. Braće moja, čuvajmo se da mi budemo ti koji procjenjujemo ko je dobar kod uzvišenog Allaha dželešanuhu, ko nije, ko zaslužuje Allahovu milost, ko ne zaslužuje. Jer nikada ne znamo i taj liječnik, ne znamo kakva je veza između njega i gospodara. Ne znamo nikada kada će uzvišeni gospodar otvoriti njegovo srce i kada će se vratiti svome gospodaru i pokajati se iskreno i možda biti bolji nego mi koji smo već na pravom putu. Na kraju ćemo da došli samo jednim primjerom. Naš profesor, dr. Budi, rahmetullahi alejhi, jedne prilike je govorio u komšiluku, je bio jedan čovjek koji je bio vješnik, nije bio džamijski čovjek, nije dolazio u džamiju. Činio je velike grijehe, konzumirao alkohol. I jedno jutro, kaže, na sabahu, našoj mahalskoj džamiji, kaže: vidio sam tog čovjeka na sabahu, pa sam u sebi pomislio, možda je došao pijan. Ne zna ni on gdje je došao. Ali sljedeći dan, ponovo čovjek lijepo obučen, čist, dotjeran, ponovo na sabah namazio.
Poslije sabaka nazad sam otišao da ga posjetim. Prvi puta ulazim u njegovu kuću, pa sam ga pitao o njegovom životu, šta je bio. Kaže, kada god sam činio grije, često me je, kaže, ezan zatekao, a ja u svojoj kući konzumiram, pijem alkohol. Pa me je bilo stiv noga gospodara, plakao sam. Da bi zatvorio vrata i prozore, da ne živim, ne znam, koji me podsjeća i zove gospodaru. Kaže, dok sam to učinio, nisam imao snage da se oduprim tom iskušenju. Ali sam uvijek, dok sam taj grijeh činio, molio gospodara iskreno, gospodaru, kada ćeš ovaj zid između mene i tebe slušati? Gospodaru, ja te molim, kada ćeš ovaj zid između mene i tebe slušati? Sad dok nije uzvišeni gospodar, uzvišimo moju molitvu. Braćo, nikada ne znamo kakva je veza između nekoga roba, nekog roba i gospodara. Ne mogu biti ti koji će procjenjivati. Gospodar je taj koji zna šta je u svačinu srcu. Molimo za svakoga da uzvišeni Allah na dešanu. Podari svakoga od nas, da budemo svi ako budemo što u društvu sa nekada. Amin.